Nakon hitne reakcije policije, vatrogasaca zbog zapaljenog Takijevog automobila otišao je u policiju kako bi dao izjavu i pokušao da sazna ko stoji iza napada. Baš kao što smo govorili, Radomiru Marinkoviću Takiju, ocu jedne od najpopularnijih takmičarki elite Maje Marinković, danas u jutarnjim časovima je zapaljen automobil. Nakon ovih dramatičnih scena koje je sam usnimio i podelio putem svog Instagram profila, zbog intenziteta su morali da reaguju vatrogasci, ali i policija, jer je požar pretio da uništi i lokalne automobile. Snimak ali i fotografije su nastali u realnim jutarnjim časovima. Evo šta rade dušmani, kako pale automobile, govori u videu koji je objavio, zatim se oglasio kratko za medije, poručuje da je automobil njegov i da u policiji daje izjavu. Zbog intenziteta požara morali su da reaguju vatrogasci, a tak je odveden u policiju kako bi dao izjavu i pokušao da sazna ko stoji iza ovog napada.